Sutra sastanak kod predsjednika Republike kao odgovor Sarajevu. PDP i Lista za pravdu i red ne dolaze. Verbalni sukob Trivićeve i Nešića zbog Dubravca. 70 godina Arhiva Republike Srpske. 9,7 miliona maraka za neispravnu kanalizaciju u Tukovima kod Prijedora. Sindikat građevinarstva traži kolektivni ugovor, povećanja plata i bolje uslove rada. Vrijeme sutra sunčano i toplije.